Već odavno je poznato kako penzioneri u Bosni i Hercegovini žive u izuzetno teškoj materijalnoj situaciji. Iz udruženja penzionera umirovljenika općine Kakanj, koje broji 5000 članova, naglašavaju da, iako je dan penzionera, razloga za slavlje nemaju. Umjesto slavlja, udruženje je donijelo odluku da pomogne najugroženijim članovima u vidu isplate jednokratne pomoći ili subvencioniranja računa za komunalne i druge usluge imamo neka skromnija sredstva, ona se kreću do desetak hiljada, međutim na nas pet hiljada, možete misliti onaj kako je to. Nego smo to sveli na najugroženije naše kategorije, ovaj, gdje ćemo onako u, u novčanim sredstvima pri pomoći, kao i kompenzacijom plaćanja određenih računa, komunalije, voda, grijanje, Ovaj, struja i tako dalje, ono običajno. Sasvim je jasno u kakvom položaju penzioneri žive ili bolje rečeno preživljavaju. Zato traže izmenu zakona o piju koje bi omogućile unapređenje njihovog materijalnog položaja, ali i jači penzioni sistem. Razlozi za to su porast životnih troškova i loša zdravstvena slika osoba treće životne dobi, poručuju penzioneri. Ogrijev struja, voda, da im se obezbijede ti minimalni nekakvi uslovi, ako možemo jedno mjesečno u paketima nekakvim i tako dalje, da bi ljudi preživjeli. Vjerujte da je ovo živo preživljavanje, zaista je već sam ovde petu godinu, ovo je došlo više što kažu ovaj, do konca svega. U udruženju penzionera nastoji da svojim članovima kroz Fond Solidarnosti, razne subvencije, jednokratne finansijske pomoći, banjsko liječenje, nabavku ogrijeva i druge aktivnosti olakšaju život. Najveće potrebe penzionera danas su potrebe liječenja, sredstva za liječenje. Onda, kao, kao što znamo, Velike su cijene, to penzioneri sa današnjim primanjem ne mogu ovaj, izdržati. Većina ih se javlja za pomoć u bilo kom smislu, da li to bilo u paketima, da li to bilo u, u nocu, jer imamo ovaj, slučajeva gdje penzioner ne može od penzije do penzije sastaviti zbog baš tih izdataka za liječenje i, i za hranu, ovaj kao što smo ranije rekli. Eto. Što se tiče nas udruženja ovdje, nastojimo da pomognemo što možemo više, Penzija danas za većinu penzionera jedva pokriva osnovne životne troškove. Predstavnici udruženja penzionera u saradnji sa upravnim odborom i mjesnim predsjednicima iskoristili su ovaj dan da obiđu one najugroženije sa minimalnom penzijom koja iznosi 573 konvertibilne marke te svoje članove koji su teškog zdravstvenog stanja. Iako udruženje čini sve kako bi pomoglo svojim članovima bez konkretne pomoći nadležnih institucija i povećanja penzija njihov položaj tvrde neće biti bolji